Na 6. sednici Skupštine opštine Bogatić održano je po hitnom postupku. Odbornici su danas nakon više od 90 minuta rasprave u okviru prve tačke usvojili najvažniju odluku koju ovaj organ donosi, odluku o budžetu opštine za narednu godinu sa projekcijama za 2022. i 2023. godinu. Predlog odluke o budžetu opštine Bogatić za 2021. godinu obrazložila je Olivera Maštrapović, samostalni savjetnik za budžet i računovodstvo opštine Bogatić, nakon čega su se za govornicom smenjivali brojni odbornici sa pitanjima o razjašnjenju određenih iznosa i pozicija iz ovog dokumenta. Najpre uradi projekcija prihoda. Prihodi su, nažalost, prilično na nivou 2020. godine, s tim što je jedino uvećanje stavljeno na lokalnu poresku administraciju, odnosno akcenat je stavljen na izvorne prihode opštine Bogatić. Kada su prihodi u pitanju, morala bih da naglasim još jednu vrlo važnu činjenicu. Mi smo odlukom o prvoj izmeni dopune odluke o budžetu, kao i drugoj izmeni odluke o budžetu opštine Bogatić za 2020. godinu planirali prihod od zaduživanja. Nažalost, informacija o tome je stigla prilično kasno, najpre usmenim putem, zatim i pisanim putem. Od strane Ministarstva finansija, zapravo 11. decembra smo dobili praktično potvrdu da će saglasnost biti prosleđena, ali to je bilo tehnički neizvodljivo da se u kompletnom smislu uradi sav postupak zaduživanja, tako da smo odgovorili ministarstvu da ćemo odluku o zaduživanju doneti u 2021. godini i samim tim planirani su i prihodi od zaduživanja u 2021. godini. Odluka o zaduživanju kao i saglasnost se dobija isključivo za određenu budžetsku godinu. Rekoh već da je jedino uvećanje stavljeno na izvorne prihode, govorimo o prihodima budžeta, 33 miliona je ukupno uvećanje u odnosu na drugi rebalans iz 2020. godine, od toga praktično skoro polovina, tačnije oko 16 miliona je uvećanje koje je otišlo na pozicije 411 i 412, odnosno ekonomske klasifikacije 411 i 412, odnosno plate zaposlenih. Dok smo radili nacrt odluke o budžetu za 2020. godinu, u proceduri su bili i zakon o budžetu Republike Srbije kao i zakon za 2021. godinu, kao i zakon o izmeni i dopuni zakona o budžetskom sistemu kojima je regulisana ta oblast. Naime, osnovica za plate u narednoj godini je isplaćena masa zarada za septembar 2020. godine i na tu osnovicu 3,5% uvećanje, 3,5% počeo od plate za decembar 2020. i 5% također na tu osnovicu počeo od plate za mart. Kao što rekao, uvećanje je otišlo praktično 50% samo na zarade. Ostali rashodi su ostali na nivou odluke o rebalansu, s tim ako ste pogledali pažljivo odluku o budžetu za narednu godinu, mogli ste primetiti određene promjene u smislu organizacione strukture budžeta, programske strukture. Trudili smo se maksimalno da ispoštujemo sve preporuke i instrukcije koje je stalna konferencija uputila, a kako je stalna konferencija u tesnoj saradnji sa Ministarstvom financija, na taj način smo pokušali da maksimalno usaglasimo našu odluku o budžetu sa svim tim preporukama. Kako od 1. januara 2021. godine stupa na snagu elektronsko praćenje izvršenja budžeta lokalnih samouprava, takozvani KBJLS, mi smo bili praktično prinuđeni da uradimo te organizacione promjene. Ja ne bih dalje o detaljima, ukoliko ima nekih pitanja na koje ja mogu sada da odgovorim, stojim na raspolaganju. Hvala. Usvojen je i kadrovski plan opštinske uprave, opštinskog pravobranilaštva, stručnih službi i kabineta predsjednika opštine Bogatić za narednu godinu, kao i izmena odluke o naknadama za rad, putnim troškovima i drugim primanjima odbornika članova opštinskog veća, radnih tela i komisija opštine Bogatić. Odbornici su podržali pravilnik o izmeni i dopuni pravilnika o organizaciji i sistematizaciji poslova u Centru za socijalni rad Bogatić i razrešenje dosadašnjeg i imenovanje novog načelnika opštinskog štaba za vanredne situacije.
Izglasana su i razrešenja, a potom i imenovanja članova upravnog odbora i školskih odbora predškolske ustanove Slava Ković, osnovnih škola Nikola Tesla Dublje, Cvetin Brkić Glušci i Janko Veselinović Crna Bara, a na sednici je razrešena i direktorka Narodne biblioteke Janko Veselinović i imenovan vršilac dužnosti direktora ove ustanove. Na današnjem zasedanju odbornici su postavili brojna pitanja, a u okviru rasprave o budžetu pomenuto je i sufinansiranje medija u ovoj i narednoj godini i upitano dobija li prisutni mediji Mačva Info svih 7,5 miliona dinara opredeljenih u te svrhe. Pošto predstavnik lokalne samouprave Olivera Maštrapović nije precizirala koji mediji imaju potpisane ugovore za izveštavanje u ovoj godini, a kako bi to pitanje odbornicima i javnosti bilo detaljno razjašnjeno i tema vezana za sufinansiranje informisanja u našoj opštini bila jasno predstavljena, mi ćemo kao mediji narednih dana javno istupiti povodom ovog dugogodišnjeg problema koji se tiče isključivo poreskih obveznika i građana opštine Bogatić i odbornicima Skupštine opštine kojima je očigledno ovo nepoznanica, dostaviti i u pisanoj formi rešenje o dodeli sredstava iz tekuće godine. Zbog obimnosti materijala, kompletna dvosatna video reportaža sa svim izjavama sa današnje sednice biće emitovana kasno večeras. Imali nekih pitanja, predloga?